Zaljubljenici u prirodu okupljeni u planinarsko ekološko udruženje Korak pravo su osvježenje za grad Zvornik, kaže naša dopisnica Dragana Jašić. Željni promjena, oni smišljaju projekte i saradnje sa drugim udruženjima i ustanovama, a sve sa ciljem da Zvornik bude što privlačnije mjesto, kako za njegove stanovnike, tako i za turiste. Poslušajmo šta tu ekipa Korak radi. Na njihovu inicijativu, simbolično na Svjetski dan šuma, potpisani su sporazum o saradnji sa turističkom organizacijom, šumskom upravom i profesionalnom vatrogasnom jedinicom. Ciljevi ovog sporazuma su višestruki, rekli su potpisnici. Prema riječima Slavice Andrić, direktorice turističke organizacije Zvornik, sa planinarima će se u narednom periodu realizovati dva projekta koji imaju za cilj privlačenje što većeg broja turista. Jedan od projekata je markiranje planinarske staze Grkinja, koja bi odmah potom bila uvrštena u turističku ponudu grada. Željko Vidagović, predsjednik planinarskog ekološkog udruženja Korak, ističe da je cilj da se nakon markiranja staze organizuje planinarska akcija, koja bi svake godine okupljala planinare iz regije i okruženja u Zvornik. Planirane je niz aktivnosti. Što se tiče turističke organizacije grada Zvornika, nama je u planu zajedničko apliciranje sa projektom markacije i uređenja staze na planini Grkinji. Cilj nam je avgust mjesec iz razloga što planiramo da ta staza postane godišnja akcija što se tiče Zvornika i turističke ponude u Zvorniku, a avgust mjesec iz razloga što ćemo pokušati tu akciju da ukomponujemo zajedno sa pričom Zvorničkog kulturnog ljeta. Drugi projekat, pojašnjava Vidaković, je adaptacija objekta škole u blizini naselja Lješan. Zašto? Pojašnjava. Na teritoriji planine Grkinje u neposrednoj blizini sela Lješanj postoji jedan objekat koji već par godina nije u svojoj prvobitnoj namjeni. Radi se o osnovnoj školi u Lješnju. U toku su pregovori da izvršimo prenamjenu tog prostora, adaptira u planinarski dom. Tim kapacitetima ćemo moći da ugostimo mnoge druge turiste, ne samo planinare koji predstavljaju jednu užu skupinu turista u celini. Planovima planinarsko-ekološkog udruženja Korak tu nije kraj. Oni će učestvovati u pošumljavanju teritorije Zvornika. Nadu da će ovo biti jedna veoma uspješna saradnja, izrazio je Slaviša Šikuljak, upravnik Šumske uprave Zvornik. Nadam se da ćemo imati jednu vrlo lijepu i uspješnu saradnju, pogotovo sad proljetni period nastupa, sezona pošumljavanja i ekološko udruženje je izrazilo želju da učestvuje sa nama skupa u tom pošumljavanju. Jedna od prvih organizacija koja je prijavila se kod nas u šumsko gazdinstvo da učestvuje, da nam pomaže. Mi imamo sad u planu pošumljavanja 1 hektar u Kamenci gore, to je 2.500 sadnica hrasta. Mi ćemo taj teren čim pripremimo za pošumljavanje, sadnice su nam već stigle, znači za koji dan stupćemo u kontakt sa udruženjem. Mislim da ćemo to uspjeti za jedan dan, eventualno dva, da se to završi sve. Kada je riječ o saradnji planinara sa profesionalnom vatrogasnom jedinicom, zamjenik komandira Saša Ilić pojašnjava. Svrha u potpisivanju ugovora je da mi obezbijedimo opremu i dio ljudstva za njihove potrebe, znači za njihove aktivnosti, a oni će nama za uzvrat svojim aktivnostima obezbijediti čišćenje puteva protivpožarni u šumskim kompleksima, kao i obilježavanje vodozahvata koji se nalazi u šumskom kompleksu, a koji nama služe u slučaju većih požara za korištenje vode za gašenje požara. Za Radio 27, Dragana Jašić. Produkcija Radio Osvit, Zvornik.